Euforija nije stala ni danas. Najbolji košarkaši Bosne i Hercegovine, predvođeni selektorom Ivanovićem, družili su se sa zlatnim kadetima. Bili su tu i navijači, te mališani koji su iskoristili svaki slobodan trenutak za slikanje sa našim košarkaškim zvijezdama. U Sarajevo je u sklopu turneje po evropskim gradovima stigao i pehar prvaka Evrope za koji će se i boriti izabranici Duška Ivanovića. Simbolično je i predstavljen pred kadetskim prvacima Evrope koji su došli na još jedno druženje sa navijačima. Selektorat tima oduševljen je igrom mladih nada. Jedna izuzetna generacija, predviđeni sa dvojicom, trojicom igrača, zaista mislim da je sasvim zasluženo i da je to treba da bude jedan veliki motiv za sve u Bosni da pomognu te mlade igrače, ne samo u košarci, u svim sportovima, da mogu da napreduju normalno. Za najboljeg igrača Evrope odmora nema. On će se priključiti A selekcija, da li će tu i ostati, zavisi od selektora A tima. Ja bih volio da ga vidim na našem treningu, samo kako izgleda, on je zaista igrao izvanredno, a vidjet ćemo da li će se priključiti, da vidimo samo na jedan trening da bude dno. Svi su oduševljeni onim što ih je dočekalo. Nakon još jedne noći polako su svjesni onog što su napravili. Fantastično je bilo, ljudi koji su nas dočekali, to je nevjerovatno, ništa ne bi uspjelo bez njih. Vjerujemo da će neki od ovih momaka kroz koju godinu postati i predvodnici A selekcije. U takav razvoj situacije uvjereni su i sadašnji reprezentativci Bosne i Hercegovine. I ovom prilikom još jednom želim da im čestitam, ovo je stvarno neviđen uspjeh za BH košarku. Svi nas gledaju drugim očima, što se kaže sad, u Evropi, bukvalno cijela Evropa priča o tom uspjehu. I ja se nadam da će ovi klinci da naprave velike evropske i svjetske karijere. Prva zvijezda našeg tima i Evrope svakako je Džanan Musa, koji je već sada pravi mamac za navijače i publiku. Svi su željeli sliku sa budućim asom A tima. Mislili smo da će tu biti 3.000 do 5.000 ljudi, da će doći ljudi da nas podrže, ali ne u velikom broju. Ja bih se stvarno ovim putem zahvalio cijeloj Bosni i Hercegovini i Sarajevu što su bili uz nas, a i širom Bosni i Hercegovine što su nas pratili. Puno hvala. Najbolji kadeti Evrope sada idu na zasluženi odmor. Pred njima je naredne godine i novi izazov, nastup na svjetskom prvenstvu na kojem će sigurno biti kandidati za medalju, za što će im biti i neophodna pomoć države.